Dobar večer i dobrodošli u posebne dodatke, emisiju o filmu Hrvatske televizije. Što je zajedničko serijama Obitelj Soprano, Deadwood, Oz, Žica ili Momci s Madisona? Po mnogima, to što su kvalitetnije i zanimljivije od goleme većine američkih filmova. U ovotjednim posebnim dodacima bavimo se procvatom ambicioznih televizijskih serija koji srećom još uvijek traje. Pogledajmo uvodni prilog. Tako je to u Americi izgledalo nekada. Milijuni ljudi bili su prikovani uz mali ekran, no televizijske serije uglavnom nisu težile dalje od toga da budu gledane i komercijalne. Prava umjetnost prikazivana je u kinima, kultovi su stvarani oko kinofilmova i kinoredatelja. U novom tisućljeću situacija je bitno drukčija. Kinima dominiraju filmovi koji uglavnom nemaju veće težnje od toga da budu gledani i komercijalni. Prilagođeni su mlađoj, tržišno, navodno zanimljivoj publici. Prava umjetnost češće se prikazuje na malim nego li na velikim ekranima, a kultovi se stvaraju oko serije i njihovih kreatora. Pošteno, jer u Obitelji Soprano ili Deadwoodu ima više značajnskog i izvedbenog bogatstva nego u bilo kojem suvremenom hollywoodskom i ne samo hollywoodskom filmu. Televizijski magovi kao što su David Milch, David Chase, Ellen Ball i Matthew Winner zanimljiviji su autori od goleme većine filmskih redatelja. Koji se to suvremeni gangsterski film može mjeriti sa Sopranosima? Koji je recentni policijski krimić bolji od brnjarte serije Žica? Ako i ne pripada vrhu vrhova, televizijski vampirski serijal Okus krvi neusporedivo je zanimljiviji od kinoserijala Sumrak. Ambiciozni sitkomi poput Statista kvalitetom nadmašuju golemu većinu kinokomedija. Posljednjih 20 godina, najviše u prošlom desetljeću, televizijski su autori shvatili da više sati jednostavnom računicom može značiti više umjetnosti. U nekoliko desetaka sati, koliko traje neka serija, jednostavno ima više prostora i vremena za umjetnost nego li u 2 sata nekoga filma. Nema toga filma koji stigne istančano psihološki profilirati toliki broj likova i tako precizno oslikati povijesnu i socijalnu pozadinu u kojoj se radnja zbiva. Načinom na koji u totalitetu zahvaćaju prostor, radnju i vrijeme, najbolje serije današnjice prije podsjećaju na klasične realističke romane nego li na filmove. One su psihološki, sociološki i antropološki dokumenti o vremenu u kojem nastaju. Nema tog filma koji će ljudima za 100 godina bolje prikazati što smo to jeli, pili, voljeli ili mrzili na početku 21. stoljeća od Obitelji Soprano. Da sve ne bude pozitivno, treba reći da se i ambiciozne serije bore s financijskim problemima. Neke od najboljih serija poput Deadwooda zbog nedovoljne su gledanosti gašene prije planiranog kraja. Šira publika ipak više voli CSI od serije Momci iz Madisona ili Deadwooda. Ipak, kad u golemoj Americi 2% gledateljstva nešto želi gledati, onda je riječ o 6 milijuna gledatelja, a za njih je čak i tržišno isplativo umjesto neke gluposti producirati nešto pametno. Jednostavno, današnje su serije toliko zanimljive da bi im valjalo posvetiti ne jednu, nego seriju emisija. Dobro večer. Još jednom, evo, naši večerašnji gosti su dr. Dejan Duda, profesor na odsjeku za komparativnu književnost. Dobro večer. Dobro večer. I gospodin Željko Luketić, filmski kritičar. Dobro večer. Dobro večer. Pa evo, odmah za početak, koju ste seriju jučer pogledali? Ono friško, najfriškije. Da. Pa, prvu epizodu, dakle, nove sezone, onoga što se kod nas prevodi kao Umorstvo u Midsommeru, dakle, činjenica da je Tom Barnum je napustio seriju, dakle, da se pojavlja novi detektiv, njegov nečak, i to je sad uvod, vjerojatno, ono, u produkciju koja će trajati sljedeće desetljeće, dakle, to je nešto što se prati već ono 10 godina, pa budući da je friško, recimo, ono, zadnji tjedan veljače, ako se ne varam, je bila prvi put puštena u eter, i to je naprosto neka kopča sa onim što se godinama prati po prilici. Mm-hmm. Gospodine Luketiću, vi? Zadnje sam gledao Televizijska posla. Mm-hmm. To mi je prilično dobra serija, eto, bavi se baš ovim vašim poslom, ali na nekakav sasvim drugačiji način. Onako insajderski, satirično, sa puno humora.
apsolutno ništa im nije sve to u šali. Moram priznat da je ne gledam baš svaku, ali kad god se nađem ispred nje, sa guštom je pogledam. Dobro, ono sad na početku da postavimo stvari. Kako gledate uopće serije? Gledate li ih u televizijskom ritmu prikazivanja ili nabavite cijelu sezonu i onda fino u fotelju, poput ove možda naše, i dok ne završite? Čovjek se koristi različitim izvorima informacija. Dakle, s jedne strane nešto vam donese televizija, nešto skupite s drugih stvari, pa onda nekad pogledate nešto u televizijskom ritmu, nekad nešto, dakle, ne možete izdržati, pa onda krene ovo hranjanje gomilom epizoda, ono, u kratkim noćima, po prilici na određen način, ali, dakle, budući da je produkcija toliko iznimna, nitko ne može, naravno, sve imati pod kontrolom. Jednostavno, budući da smo prikopčani na neke oblike izvora informacija, uvijek, de facto, na neki način selektirajte ono što vam je zanimljivo. Nešto po tipu produkcije, nešto po tipu žanra, nešto po tipu zapleta, nešto što vam se preporuči na ovaj ili na ovaj način. Dakle, uglavnom, onako kako čitamo knjige ili slušamo glazbu, po prilici slično funkcioniramo i sa televizijskim serijama. Naravno da su stvari, ono, puno zahtjevnije u činjenici kad imate kabelske televizije, dakle kad niste ono upućeni samo na dva ili tri programa, recimo nacionalne javne mreže, uz ovu komercijalnu konkurenciju, dakle ono treba odselektirati sve to tako skupa. I mislim da je jako korisno uvijek pogledati prvu ili drugu epizodu, pa onda samo odlučiti hoćemo li to pratiti u normalnom ritmu ili ćemo se nahraniti, dakle, u nekoliko noći ovoga na brzinu kad stvar počinje negdje, ono. Je li upravo taj pristup da se komprimira to vrijeme gledanja serije najbolji pokazatelj? Jednostavno, kada se gleda serija, epizoda za epizodom neke serije, tu najlakše onda prepoznajemo scenarističke obrasce, jer može to dobro onako orijentir što je dobro, što nije. Apsolutno jest. Mislim da treba koristiti ove nove mogućnosti tehnologije i slične stvari, dakle, primarno DVD, a nakon toga mislim da se smije reći i računalo, internet i slične stvari. Dakle, dosta tih serija danas je dostupno različitim kanalima distribucije i mislim, što kolega kaže, kad se navučete na prvu epizodu, da je sasvim opravdano pogledati cijelu sezonu, recimo, u jedno, dva, tri popodneva. To samo znači da ta serija ispunjava ono što treba, to je da vas je navukla i da vi niste u stanju maknuti se ispred ekrana barem 6 sati dnevno. Zašto su serije toliko, po vašem mišljenju, zanimljive? Naime, neki će reći, pa filmovi se snimaju za klince koji onda to gledaju, tineđere koji gledaju u kinu, a odrasli ljudi doma sjede pred televiziju. Pa serija je zapravo autentičan televizijski žanr. Doduše, ona ima nešto što se tradira iz, dakle, ako hoćete, generalno govoreći, popularne kulture, dakle, ovih folklornih, narodnih obrazica. Tamo je uvijek postojala neka ideja serializacije u usmenom pripovjedanju, dakle, velikih junaka i njihovih dijela ili okupljanja. Ono što je de facto funkcija televizije, ta takozvana već prije 30 godina prepoznata bardska funkcija, dakle, zajednica se bila ona obitelj ili nešto šira ili skuplja oko onoga koji jest izvođač, dakle, ovog simboličkog materijala koji zajednicu drži na okupu. Dakle, čini mi se da su dvije stvari paralelno negdje u igri. To što je to autentični televizijski žanr i to što vam nudi mogućnost, dakle, elementarne dostupnosti. Ovo čemu je kolega Lukatić govorio, dakle, sa različitim tipovima izvora koji su posrijedi. Mislim da je dosta važno, dakle, u tom trenutku vidjeti da serija udovoljava, dakle, nekim narativnim obrascima ili narativnim zahtjevima koje publika ima i iz drugih medija s jedne strane. Dakle, drži na neki način skoncentriranu vašu pažnju i s druge strane omogućavam po prilici da, s obzirom na ovu suvremenu tehnologiju, sami gradite ritam njezina gledanja. Film je uvijek na neki način jednokratan, dakle, on je više manje kino stvar ili barem je bio dugo vremena kino stvar. Njegova repetitivnost je opet još jedan odlazak u kino, a budući da smo nekako domesticirali medije u zadnje vrijeme, dakle, više manje, jeli, zabava je pripuštena našoj privatnoj organizaciji ili gledanje, ako hoćete, je pripušteno našoj privatnoj organizaciji vremena, onda televizijske serije savršeno ulaze, dakle, u cijeli aranžman. Dakle, udovoljavaju ovim nekakvim tradicionalnim kulturnim kriterijima i udovoljavaju zapravo tipu konzumacije vremena koji danas više manje imamo. A sadržajno i izvedbeno možda, ili ste nešto drugo htjeli reći u odnosu filma i serije? Sadržajno, serija naprosto ima više vremena da obradi dati materijal. Vi, dakle, imate više vremena za pratiti promjene lika, ne radi se o sat, dva. Vi možete imati sezonu od 40 i nešto jednosatnih epizoda. Dakle, kroz cijeli taj period postoji spajanje gledatelja s likom, dakle, naprosto fizički serija nudi više mjesta, više prostora, više detalja unutra, sporiji je način izlaganja i slične raširenja filmske forme koja su dostupna. Ja bih se samo još obratio na ovo vaše prije, je li danas publika više dječja? Zapravo je, ono što se događa zadnjih par godina, ako pogledamo te nekakve spektakle, blockbustere, to su mahom
priče koje su rađene za masovnu publiku, za djecu, nastavci nastavaka, prerada, remake-ovi i ono što se događa sa televizijom, da je ona tu vidjela mjesto da otvori nekakva drugačija pitanja, da se jednostavno okrene možda starijoj publici. Htio sam samo dodati ovu činjenicu, dakle, bez obzira što se jako puno razgovara o novim medijima, o hladnim ili toplim medijima, televizija je neki oblik biološkog prosjeka. Dakle, kad bismo nekako odselektirali sve što smo više manje formirali kao medije kroz drugu polovicu 19. ili 20. stoljeća, dakle, mi smo sad u nekoj uvjetno govoreći, neka ne izgleda grubo, biološkoj situaciji gdje je najfrekventniji konzument upravo konzument televizije. Dakle, generacije koje su odrasle, generacije koje su usvojile televiziju i generacije koje pomalo možda napuštaju televiziju zbog nekih drugih medija, ali još uvijek preko tih drugih medija tradiraju televizijske žanrove. Dakle, meni se čini još uvijek da je televizija kraljica na određeni način ovoga medijske produkcije i u tom je njezina snaga koju ona, ovo što je Željko rekao, dakle, preko serija savršeno dobro koristi, jer je shvatila po prilici da su se neki kapitali ispraznili, a da se njoj ritam ovoga emitiranja, da joj ritam emitiranja omogućuje da gradi nekakve druge strukture. Tu bih htio pitati, kad govorimo o snazi serije, snazi televizije, koliko one same utječu, evo, na književnost, na krimić književnosti? To je strašno komplicirana priča. Je li, meni se čini da se, recimo, književnost, odnosno roman, promijenio u trenutku kad se pojavio film. Dakle, vi danas možete, ajde ako ugrubo podijelimo stvari, pratiti roman koji raste iz literature i računa na literaturu i pratiti roman koji je zapravo negdje u srži zapravo mogući filmski scenarij. Dakle, čini mi se da su se dvije ruke naštimali, da se one paralelno prate. Povijest romana nakon povijesti filma više nikako ne može biti samo povijest književnosti, nego mora biti jednim dijelom i povijest drugih medija. Kao što i povijest, je li, bilo kojih narativnih oblika nakon serije ili nakon televizije, opet postaje neki tip integralne medijske povijesti. Tu su se dogodile dosta zanimljive promjene, dakle, koje nekako grade nekakve drukčije momente razumijevanja. Vi imate, dakle, cijelu europsku, uvjetno govoreći, industriju kriminalističkih fikcija, ili skandinavsku ili britansku, dakle, koje su nekako najfrekventnije u ovom prostoru, koje de facto čim se pojavi zanimljiv roman, dakle, uglednog ili manje uglednog autora, je li on odmah ili ide u seriju ili ide u film pa se pretače. Imate situaciju, recimo, sa Henningom Mankelom, koji, ajde, jedan od ključnih švedskih autora, dakle, od 90. godina na ovom kriminalističkog romana, da su po njegovim romanima brzo, gotovo godinu za godinu, tih 8 ili 9 romana u seriji snimljeni švedski filmovi. Nakon toga je Yellowbird produkcijska kuća snimila, dakle, seriju od 13 nastavaka i sad se radi novih 13 nastavaka. I paralelno nakon toga BBC otkupljuje prava i sad se snimila druga sezona, dakle, gdje Kenneth Branagh glumi inspektora Wallandera sa jednim vrlo zgodnim momentom. Dakle, sve je locirano u Švedskoj, likovi govore engleski, ali su i mailovi ili web stranice koje se vide, dakle, u policijskim uredima na švedskom. Tako da se događa jedna ono vrlo, vrlo zanimljiva stvar kako se te stvari tradiraju i kako one funkcioniraju. Dakle, interakcija je iznimna. Recimo, što se tiče barem skandinavske literature ili skandinavskih kriminalističkih serija, tu je ono njemačka prvo na neki način ono tržište koje upućuje kamo će se stvari razvijati. To se sjećamo ono serijala i filmova, oni također su radili o Martinu Beku, nije li tako? Martin Beck je počeo, dakle, kao 6 epizoda već negdje sredinom 90-ih, a prije toga su još snimljeni neki filmovi. Beck danas traje u 20 ili 30 epizoda i još uvijek snima. Dakle, nešto što je krenulo iz ovog ciklusa romana Cheval i Valu, danas u vrlo zanimljivu kriminalističku televizijsku seriju sa upravo ovako likovima koji se, dakle, iz literature razvijaju posve drugčijim smjerovima. Jeli? Imate ovog inspektora Van Veterna, Hakana Nesera, koji kod nas nije prikazan, dakle, 2 ili 3 epizode prije serijala, onda cijeli serijal, dakle, sa istim glumcima, sa vrlo zanimljivim zapletima. Dakle, industrija je savršena. Imate činjenicu da se pojavi, ne znam, mlada autorica, uvjetno govoreći, Mari Jungstedt, koja napiše 4 ili 5 romana o kriminalističkim, o zločinu na malom otoku, gdje je nekakav inspektor, jeli, Njemci to napravaju u koprodukciji, to se već odvrti, dakle, ono, 5 romana, već su 4 epizode, dakle, koje su po njima snimljene. Ja samo bi dopunio ovo. Tiče se veze romana, serije i slične stvari. Dakle, ako pogledamo prirodu posla, dakle, u odnosu prema filmovima i serijama, na filmovima je najčešće režiser taj koji je glavna osoba. Na serijama je scenarist glavna osoba. Dakle, ono što je napisano je najbitnije. To možete vidjeti po tome da ljudi mahom ne pamte režisere epizoda pojedinih serija,
pamte se scenaristi poput Alana Bola i sličnih ljudi, ali mi ne pamtimo režisere. Dakle, to je ta zapravo veza koja primarno vuče stvari iz književnosti. Zbog toga su te razlike između serije i filmova. Pa evo, koje bi vi izdvojili seriju kao vama posebnu, dragu, zanimljivu, kvalitetnu? Evo. Serija na koju sam posebno se nakačio krajem 90-ih, još kad je emitirano u Americi, bio Oz. Čini mi se da je Oz napravio nekoliko užasno važnih stvari, a to je da je otvorio ta nekakva vrata privatnih televizija koje se više nisu morale. Dakle, HBO je producent te serije. Pokazalo se da zapravo serije bolje funkcioniraju kada ih nezavisne privatne kuće distribuiraju putem pretplatničkih kanala, kada nemaju tu obavezu udovoljavanja široj skupini nekakvoj srednjoj struji. Dogodilo se ono što se najviše vidjelo u Ozu, da je sloboda izuzetno velika. Dakle, scene nasilja, pitanja koja su se otvarala su postala apsolutno neviđena do sada. Otvaralo se pitanje, dakle, života u zatvoru, narkomanije, homoseksualnosti, bilo kakve druge vrste represije, odnosa vlasti prema svemu tome. Sve je to napravljeno na način koji, čini mi se, mislim da je taj fenomen bio i kod nas kasnije ponovljen. Serija, čini mi, 3 puta reprizirana i generirala izuzetno veliki interes. Svi su pratili što se tu zbilja događa. Nakon toga mislim da je HBO opet nastavio priču sa Six Feet Under, koja mi isto još jedna izuzetno dobra serija, koja je otvorila još jednu, ajmo reći, Pandorinu kutiju, a to je bila serija o mrtvozornicima, dakle o ljudima koji se bave poslom. Koji obično nemaju serije. Koji obično nemaju, i to je zapravo navještaj onog fenomena koji se dogodio zadnjih godina, a to je da ta nekakva zanimanja koje su najčešće u filmovima sporedna scena ili su to tipovi filmova koji su nisu za širu publiku, dakle, poput forenzičara, patologa, vatrogasaca, liječnika. To su, dakle, sve prilično neugodna zanimanja. Serije su uspjele graditi cijele svoje baze i motive na isključivo, ne pod navodnicima, čudnim i neprivlačnim zanimanjima. Vi danas imate čak određenu, ja bih rekao, glorifikaciju takvih čudnih zanimanja, pa imate serije koje do u zadnji detalj prate obdukcije, recimo. Dobro, ovdje ćemo malo stati na trenutak, idemo na sljedeći prilog. Dakle, pogledamo sljedeći prilog, čućemo još koju riječ o nekim drugim serijama. Serije su svuda oko nas. Samo danas, tijekom dana, na programu Hrvatske televizije prikazano je, ili će se tek prikazati, 10 različitih igranih serija. Sadržano je pokriveno gotovo sve, od ljubavno-poslovnih zgoda u provinciji pa sve do istraživanja u nekom zabačenom dijelu svemira. Uz toliko serija, možemo li uopće pronaći vremena za filmove? Teško. No to i ne čudi, jer osim što su posvuda, igrane serije često su i kvalitetniji od filmova. Tijekom 90. godina prošlog i 0. godina ovog stoljeća američke serije su preuzele primat u mnogim stvarima u odnosu na hollywoodske filmove, na srednju struju, dakako, hollywoodskog filma, jer je realizam, recimo provokativnost određenih tema, način njihove obrade, politička nekorektnost koju se mogu vidjeti u popularnim serijama i najkvalitetnim serijama, znatno nadvisuje u pravilu, dakako, srednjostrujaški Hollywood. Prisjetimo li se zlatnih 90. godina, odmah dobivamo odgovor na pitanje zašto su serije toliko popularne. Jednostavno, jer su dobre. Baltimorski detektivi iz odjela za umorstva nisu bili tek čuvari reda u odjelima. Oni su filozofirali, pili alkohol, preispitivali svoju seksualnost, mučili se s obitelji. Bili su realni, životni. Na drugoj strani, one mafijaškoj i Sopranosa, situacija je jednaka. Likovi i situacije počeli su se prikazivati i dublje i pametnije. Serije su, za razliku od filmova, mogle istraživati nijanse životnog civila. Klasična crno-bijela podjela ostavljena je limitiranoj filmskoj naraciji. Odnos između filma i serije u današnje vrijeme je takav da, recimo, film obrađuje određenu temu u određenom vremenskom periodu, dakle, to su sat i po dva ili koliko već, a serije su usmjerene na širi krug publike, imaju stalni ritam prikazivanja i samim tim mogu ili određenu temu ili čitav dijapazon tema obraditi na detaljniji, slojevitiji i provokativniji, kao što sam rekao, način.
filmovi zaziru od predikatiziranosti, dakle, da li 12, 17, 15 godina su, ko smije gledati ili tko ne. Televizijske serije i u kasnijem terminu koji idu i tako, one mogu biti vrlo provokativne i mogu biti i hrabre, dakle, u obradama određenih tema. Pogledamo li trenutačnu svjetsku hit seriju Okus krvi, sve će nam biti jasno. U njoj sve pršti od ljubavi, seksa i nasilja. Ona donosi gledateljima najzanimljivije i to ravno u njihov dom. Osim sadržanog bogatstva, serije su nas naviknule i na mnoge tehničke inovativnosti. Bez rastrzane kamere u njujorškim plavcima, teško da bismo danas mogli pogledati filmove poput Cloverfielda ili Distrikta 9. Sadržana slojevitost i tehnička inovativnost modernih serija ipak nije pala s neba. Kao i uvijek, inicijalni pokretač bila je dobra, stara zarada. Činjenica da su svake godine, iz godine u godinu, cijene filmova išle prema gore. Cijene snimanja filmova, troškovi reklamiranja, kopija, distribucije itd. Tako da se američkim filmskim studijima, dakle istim ovim studijima koje znamo od Sonya, Warnera, Foxa i Disneya, puno više isplatilo eksperimentirati sa serijama, čak platiti 10 miliona dolara jedan pilot projekt kao što se zvao Lost, pa izgubiti tih 10 miliona dolara, a onda recimo od 5 pilota da jedan ili dva uspiju, to im je isplativije nego da se kockaju sa filmovima od 100, 150, 200 i 300 miliona dolara. Tu je upravo došlo do tog kreativnog pomaka, što su televizijski producenti i scenaristi dobili otvorene ruke i jako puno pilota se počelo snimati koji su kasnije rezultirale u velikim i bitnim serijama. Ono što o filmovima lako možemo saznati, o serijama ne možemo gotovo nikako. Koliko one doista zarađuju? Samo u Americi jedna epizoda 24 sata ili Izgubljenih može za ekrane u prosjeku prikovati između 10 i 20 milijuna gledatelja. U skladu s time i cijena produkcije polako raste. Zaista ovisi od nekog jednostavnijeg sitkoma u Americi na kojem se koriste prvenstveno nekakvi interijeri koji su već poznati, recimo How I Met Your Mother ili već poznati Friends, kultni i tako dalje, ili Dva i pol čovjeka, Two and a Half Men. To su sve serije koje se snimaju, dakle, u postojećim postavljenim studijima sa ne prevelikim zvijezdama. Znači, govorimo o koštanju nekakvih 2 do 3 miliona dolara. Ozbiljnije dramske serije poput 24 ili nekakvih HBO miniserija znaju doseći i budžete po 20 miliona dolara po jednoj jednosatnoj epizodi. Ne? Ipak što se televizijskih serija tiče, u novcu još nije sve. U Hrvatskoj neprikazana serija Na terapiji primjer je velikog ali produkcijski nezahtjevnog hita kojemu za planetarnu popularnost treba tek jedna soba i desetak dobrih glumaca. Zaključak je jasan. Živimo u doba televizijskih serija i na svaku prikazanu postoji još niz odličnih neotkrivenih. Uz kadrove odlične žice, na dvojbu s početka, serija ili film, lako nalazimo odgovor. Tko uz ovakve serije ima vremena za kino i filmove? Get down, fuck! Get down! Sukas! Get down! Evo nas natrag u studiju. Pogledali smo sada podosta tih serija u ovom prilogu. Koja vama je to najdraža? Pa već ste spominjali na neki način u najavi emisije. Dakle, Žica, serija koja je kod nas izišla, dakle, u nekom prikrećenom DVD izdanju, nikad nije bila emitirana na jednoj televiziji koja ima, dakle, ovoga, frekvenciju, odnosno koncesiju u Hrvatskoj. Serija o kojoj ćete teško naći, dakle, i nekakav suvisao tip prigovora, barem u ovim, dakle, arhivima koji se mogu o seriji čitati. Serija koja izaziva, dakle, ono, jedan drugčiji tip interesa, dakle, serija koja je predmet niza, reklo bi se, ono, klasičnih znanstvenih skupova, da se o njoj govori na određen način. Serija koja je trpi usporedbe po prilici, dakle, sa Balzakovom ljudskom komedijom, je li negdje na prelazu milenija, jer je kroz tih svojih 5 sezona, dakle, odradila u onoj dobroj tradiciji, dakle, sociokrimića koji se počeo razvijati 60. godina, odradila, dakle, neke bitne, fundamentalne stvari koje su važne, dakle, za suvremeno društvo, dakle, mediji, školstvo, policija, politika, posredi je nešto što
doslovce ono funkcionira, guta vas naprosto kad ju počnete gledati i iznimno inteligentno scenaristički napravljeno. Dakle, nemate niti jednog perifernog motiva koji nema neki ulog za kasnije. Dakle, nešto što doslovce traži ono malo strpljivije gledatelja, traži malo ujedno govoreći zahtjevnije gledatelja, ali ako se ono čovjek ono receptski otvori, dobije jako puno. Može li se tu napraviti neka usporedba sa između te serije sa klasičnim realističnim romanom? Pa, kako bih rekao, realizam nije samo neki oblik povijesnog fenomena koji se locira negdje ono u prvu trećinu ili barem polovicu ovoga 19. stoljeća. Realizam je naravno specifičan tip izlaganja. Dakle, vi uvijek imate nekakve momente izraženih postupaka koji vode diskurs prema, odnosno filmski ili književni, dakle, prema realizmu. Mislim da se malo previše govori o tome je li posrijedi, dakle, realizam. Mislim, posrijedi je dobra serija, sad je li posrijedi realizam ili nešto posve drugo, nebitno je, dakle, unutar koje više manje stilske paradigme se možemo šetati. Ali radi se naprosto o elementarnoj činjenici da serija niz razina udovoljuje svim temeljnim kriterijima ljudi koji su izgradili neki oblik kritičke pismenosti. Dakle, razgovaramo eksplicitno o popularnoj kulturi, ali razgovaramo dakle o popularnoj kulturi u nekom integrativnom modelu, dakle suvremene medijske kulture koja je, usudio bih se, i zakoplje jače od nečega što smo mi danas smatrali elitnom kulturom, a ne ide iz televizijske produkcije, nego je locirana više manje u one stvari gdje smo naviknuti, dakle, prepoznavati elitnu ili visoku kulturu. Dakle, posredi jedan apsolutno populistički žanr, ali sa takvim onom estetičkim ili intelektualnim kapitalom, dakle, koji čini mi se da mogu posjedovati samo nekakvi, ajde, tekstovi koji su izgradili kanon ili ključni tekstovi, dakle, ove civilizacije. Gospodine Luketiću, pa možemo, evo, tu smo vidjeli u zadnjem kadru McNulty-a, jednog glavnih junaka serije Žica. Dakle, on je sam po sebi lik koji je u stvari potpuno u sivoj zoni. On za ono što je dobar, dobar je, ali ima puno svojih loših strana, obitelj prva tu pati. Koliko se promijenila taj neki klasičan junak kroz serije? Možemo li uopće očekivati u seriji nekakvog princa na bijelom konju, onako klasičnog pozitivca i klasičnog negativca? Ne znam šta klasičan negativac jaša. To upravo ima veze s ovim realizmom i razvojem svih tih stvari, pogotovo korelacijom odnosa filmova, današnjih filmova i televizije. Mislim, također je u prilogu jako dobro spomenut primjer Sopranosa, koji su, recimo, ja mislim, čak i više od pojedinih filmova demistificirali taj svijet mafije, gangstera i podzemlja nekog i smjestili ga u predgrađe sa nervoznom ženom, sa čovjekom koji ide psihijatru, koji ima problema. Dakle, odmaknuli smo se od onog stereotipa Coppolinog kuma kao čovjeka koji je apsolutno pompozan, gdje je u nekom trenutku svijet kriminala bio potpuno romantiziran na nekakvu takvu varijantu. Fenomeni realizma se, mislim, čak pojavljuju i u potpuno žanrovskim serijama. Dakle, i one tendiraju ići u tom smjeru. Mislim da je jedna od najboljih žanrovskih serija, pri čemu je, ne veže se samo za sada ovo vrijeme, je Star Trek, koji je rađen sa izuzetno realnim svakodnevnim temama, iako se radi o SF-u. Dakle, drugi primjer je, recimo, Deadwood, koji je po svim nekakvim pravilima zapravo western. Dakle, mi imamo spajanje svih tih realizama i u druge žanrove. Dakle, neovisno o tome, mislim da se pojavlja ta izuzetno velika sloboda autora da dublje istražuju svoje likove, da se okrenu nekakvoj stvarnosti koja nužno nije definirana stvarnošću kako mi poimamo. Dakle, ona može biti budućnost, prošlost, sadašnjost, ali ona uvijek prati te nekakve životne detalje likova, detaljne psihološke situacije za koje ona ima naprosto vremena razrađivati kroz cijeli tijek epizoda. A kada imamo, u stvari, kada možemo gledati da se dogodio početak tih ambicioznijih serija? Mislim da su se stvari na televiziji događale u nekim valovima. Mislim, negdje na početku smo spomenuli čak 80. 70. 80. pojavila se Dinastija kao prva suvisla sapunica, recimo to tako, na neki način rađena bitno drugačije od drugih sapunica. Početak 90-ih, recimo, obilježen je meni izuzetno bitnom serijom, a to je Twin Peaks. Kada se prvi put dogodilo da jedan filmski režiser apsolutno prve klase, velikog umjetničkog pedigrea, prelazi na televiziju i tretira je apsolutno identično kao, recimo, art film. On se u svakoj svojoj epizodi odnosio prema televizijskoj publici kao prema publici art kina. I dakle, nakon tih 90-ih Davida Lynch-a, koji čini mi se obilježio to razdoblje, pojavljaju se, dakle, ovi 99-a, 2000-ta, dakle HBO i privatne kompanije koje počinju koristiti taj prostor baš na račun
definirane publike i određenog kruga ljudi kojima se obraćaju. U redu, sad bi vas, gospodine Duda, tu htio pitati, jesu li serije u stvari proizvod za jednokratnu upotrebu, jesu li to samo bestselleri ili mogu biti longselleri? Ajmo uzeti tu terminologiju. Vi popularnost ne možete nadzirati. Kad bi se popularnost mogla nadzirati, kad bi se u nju moglo ulagati, onda bi vjerojatno svi koji imaju ključ u rukama bili danas neizmjerno uspješni i bogati ljudi. Dakle, vi nikad ne znate kakav će biti odjek i što će se s tim de facto na određeni način dogoditi. Vi možete krenuti u različite oblike, ako mogu tako kazati, sinergije sa stvarima. Dakle, kad pogledate ovo što je Željko malo prije spominjao, život na sjeveru. Dakle, imate određeni tip kronotopa, dakle klimatski nama zanimljiv na određeni način. Imate cijeli niz tema koje su u to doba bile ključne humanističke teme, dakle američki sveučilišta. Ljudi koji su došli dakle u seriju sa sveučilišta, ovoga jednostavno su zezancije koje su bile gotovo ono teorijske ili filozofske zezancije, ušle su na određen način unutra sa parafrazama Kafke ili ne znam Foucaulta u krajnjim konzekvencama. Dakle, serija je počela služiti nekom tipu intelektualnog kapitala jer su scenaristi koji su došli naprosto došli puni kao šipak, je li, ovoga nekog tipa znanja koje su pokušavali dakle narativno napraviti. E sad, kad pogledate odjek, dakle, serije koja je bila iznimno popularna kod nas negdje na prijelazu iz 80-ih u 90-te, je li njezin odjek, dakle, u ovim reemitiranjima nije bio nešto posebno. Dakle, suvremene generacije su, ili barem generacije koje kreću u neki top oblik intenzivnije gledanja serija, teško se vraćaju klasicima, je li? Mislim, problem je strukturiranja nekog oblika kanona koji onda ulazi u neke oblike distribucije ili razmjene, pa se onda počinjemo pozivati na neke serije kao stalna mjesta u razvitku žanra. Neke serije možete gledati uvijek, neke serije zapravo koliko sam god bilo ugodne za gledanje kad ste ih prvi put, dakle, u televizijskom vremenu gledali, zaboravite drugi put. Doslovce, vi znate da postoje ova kultna mjesta, dakle, da su dvije kultne hrvatske televizijske serije zapravo serije na dijalektu, jeli, što je najzanimljiviji paradoks cijele priče. Naše malo mjesto kad danas gledate, to vam izgleda režijski nepismeno, to se jedva da gledati, dakle, ti montažni redovi i kadrovi kako se namještaju, ali dakle, neki tip poetike, vremena, konteksta, mentalnih figura koji tamo cirkulira je dao, dakle, neki tip, neki drive, je li, cijelo toj priči. Sad ste nam dali, u stvari, odličnu najavu za sljedeći prilog. Naime, nakon života na sjeveru ćemo pogledati životu u Hrvatskoj. Dakle, vrijeme je za sljedeći prilog. Svojevremeno, prije 30-ak, 40-ak godina, ondašnja televizija Zagreb proizvodila je iznimno kvalitetne, ali za divno čudo i iznimno gledane televizijske serije. Ne vidiš to, ću čoravec, čoravi, de! Svi su to jako dobro primali, osim ugostitelja, jer u vrijeme kad su išli Mejaši ili naše malo mjesto, su bili prazni restorani i gostione. Zanimljivo je da je direktor kinematografa u jednom javnom svom istupu rekao: mi moramo ponedjeljak prekrižiti kao ponedjeljak kojem kinematografi nešto namjeravaju dobiti i zaraditi, jer tog trenutka na televiziji je serija Kuda idu divlje svinje. Arkadijsko doba serijala Televizije Zagreb dogodilo se puno prije nego su Sopranosi, Momci s Madisona i slični postali globalni medijski fenomen. Bila su to neka druga vremena. Ali jedna od najvećih zasluga je tu pokojni urednik Krešo Novosel, on je bio urednik onda. I onda se negdje tamo kraj 60-ih godina su se pojavile već neke serije, radio je Bajsić, pa radio i pokojni Marti. Onda je on smatrao da bi trebalo što više hrvatske literature dođe na televiziju. Tako da sam ja radio najprije dnevnik Oče našeg od Majera, to su bile 4 epizode, sam ja radio scenarij i režiju i onda sam čovjek po Kozačanima. Krenulo je nešto novo isključivo zahvaljujući vodstvu ili ljudima koji su činili i odgovarali za program Hrvatske televizije. U mojem slučaju to su bili Golubović i to je bio Ivo Bojanić, dakle direktor i generalni direktor. Oni su me uhvatili jednostavno, reklo bi se, za rukav, doveli u svoj kabinet. Iz toga kabineta izašla je serija Kuda idu divlje svinje. Planska je privreda, kako znamo, doživjela debakl. Ali planiranje televizijskih serija pokazalo se učinkovitim. Razni su šefovski kabineti Televizije Zagreb postali rodna mjesta fenomena koji se nazivao Škola televizijske dramaturgije. Došao je šef, pozvao je cijelu redakciju i rekao je trebamo imati humorističke serije. Nismo imali do onda u zabavi. Ja sam bio drug zadužen za humor, mislim, i bilo je dobri prilog, ali nismo imali serije.
Moji kolege baš nisu bili, bili su malo skeptični. Ja sam rekao, dajte meni od riješene ruke, ja vam garantiram za godinu dana ćemo imati seriju. I ja sam naručio 12 komedija od 12 autora. I tako su nastale serije Naše malo misto, Gruntovčani i Prosjaci i sinovi. Čini se jednostavno. Bilo je tu stanovitih problema da drugovi zaduženi za humor uvjere drugove zadužene za novac da odriše kesu. Moram reći da su se uvjeti u kojima su nastale te serije bitno razlikuju od uvjeta u kojim je dramski program danas. Znači, nije najvažniji novac, ali novac je temelj svega. To su financijska sredstva bila potpuno drugačija, sve je bilo tome podređeno. Bile su radnih dana je bilo koliko treba. Autorski honorari bili su visoki. Brojalo se prema tome je li to bio auto, je li to bio stan. Tako su se pamtile neke serije. Scenaristi, vrsni, ja sve to priznajem, su pisali u Opatiji, u Toplicama, na Sljemenu. Imali su uvjete kao što danas imaju uvjete scenaristi Monka s Madisona ili Sopranosa. Nije se uopće osjećalo da je to nešto tako skupo, da je to nešto strašno. Kod nas je neko vrijeme, u to vrijeme strahovito se podcjenjivala recimo televizijska produkcija u odnosu na filmsku produkciju. Premda ja, možda to Svetogrđe, ja nisam nikad vidio velike razlike između onoga što smo mi radili na televiziji i što se radilo na filmu. Jer mi smo radili sa 16 mm, drugi su radili sa 35 mm. U tome je jedina razlika. Vidi ga kako je maleno slatko. Posebna su priča serije za djecu. Onda sam ja prešao u dječji program 74. 5. Tam sam slično napravio sa piscima za djecu. Iz toga su se opet rodile Jelenko serija i Smogovci, jedna od najuspješnijih serija svih vremena Hrvatske televizije, mislim, gotovo je bilo zemlje gdje nisu bili prodani, gledali su čak u kini. Bog mala. Vrijeme u kojem su se praznile ulice u terminu prikazivanja domaćih televizijskih serija odavno je za nama. Postoje razna mišljenja zašto je tome tako. Moramo biti činjenice svjesni, a to je da su sapunice koje su rađene za populistički prijem, da su sapunice limitirale intelektualni i spoznani dio javnosti. Pitanje gdje je sada dramski program Hrvatske televizije, da li nas treba zanimati gledanost, znači ove su bile toliko gledane da su se mijenjali rasporedi kina, dućana i svega, znači gledanost ili kvaliteta i nekakva umjetnička vrijednost. Danas mi gledanost nećemo polučiti da napravimo, da ne kažem stariji most od Mostarskog, da napravimo i bolje Gruntovčane, zbog toga što će ljudi dalje gledati najviše reality programe, gledat će petparačke filmove, gledat će žute crvene tepihe na komercijalnim televizijama. Dramski program Hrvatske televizije ne misli da bi, znači, gledanost trebala biti najpresudnija i već, naravno, kvaliteta. Stvar vam je dosta jednostavna. Nekad su vrsni pisci i vrsni režiseri, dobro, sad režiseri još ima odlični, ali mislim, ko sve ne piše, ne bi se htjelo u to miješati. Ipak, gdje ima grobova, moguća su i uskrsnuća. Na tome se zdušno radi i u dramskom programu Hrvatske televizije. Mi znamo, sad glupo je spominjati da je kriza, to znaju svi, pa je kriza ti možda i veća u dramskom programu, no usprkos tome mi smo u velikim pripremama i ne samo više nego pripremama za jednu značajnu i nadamo se, vjerujemo, uspješnu dramsku seriju o Domovinskom ratu. Ona se za sada je zamišljena za početak, ajmo reći, u 6 epizoda. Scenaristi Ivan Pavličić i Robert Roklicer napravili su vrhunski posao. Ti scenariji su zaista i kod stručnih recenzenata dobili najviše ocjene. Tako da vjerujemo da će to biti naš projekt poput kultne serije Združena braća. Ovdje će režiser biti Kristijan Milić. Gospodine Luketiću, smo u stvari mi već imali, samo nekad davno, Momce s Madisona ili Sopranose, to što ih sad nemamo, ali nekad smo ih imali. Jesmo, imali smo, ali čini mi se da su to dosta davna vremena. To sad spada u kategoriju, zaista, kako je rečeno, u prilogu nekakvih kultnih starih serija. Mislim da je jedan dugi period se nije puno toga radilo. Mislim da smo bili svoje vrsne
žrtve jednog zapravo financijskog modela u kojemu su svi hrvatski filmovi domaće proizvodnje imali tu nekakvu ugovornu obavezu da kad naprave film, da usput i naprave nekakvu miniseriju. Mislim da je pri tome došlo do relativiziranja pojma serije i da su ljudi jednostavno navikli da će neke filmove gledati u produženom trajanju od 2-3 epizode, tek toliko da se zadovolji producent. Dakle, mislim da se ono što se događa bitno zadnjih godina, to je promjena financijskog modela i pojava privatnih televizija. Mi smo još uvijek relativno malo tržište. Dosta je teško producentima raditi. Mislim da sad svi pomalo shvaćaju da više Hrvatska televizija nije jedino mjesto za koje oni trebaju plasirati svoje serije, isto kao što Hrvatska televizija nije jedino mjesto koje bi trebalo kupovati serije. Mislim da proširivanjem tog modela doći će do nekakvog življeg tržišta i življeg stvaranja, što mislim da se i događa zapravo zadnjih, ajmo reći, 2-3 godine sa modelima serija kakva je recimo Mamutica. Pitali ste za hrvatske sopranose. Ovo je nekakva varijanta novih hrvatskih sopranosa iz nebodera. Malo je problem sa tim novim modelima, što se osjeti taj period u kojem se nije puno radilo, pa se ti modeli dosta oslanjaju na inozemne uzore, pa tako možete za svaku od novih producentskih pokušaja koji su rađeni, recimo, izvan matice nekakve produkcije, uvijek primijetiti glavni inozemni model po kojem je rađena. Možemo li uopće očekivati u Hrvatskoj da se snime tako, evo danas, ambiciozne serije poput evo, tih Sopranosa, ako Mamutica je neki odgovor naš na Sopranose, jer smo jednostavno mi premali i to ćemo rađe kupiti. Jako je teško, znate, mislim, uvijek postoji, dakle, ono što funkcionira u popularnoj kulturi, to je ideja o nečemu što se zvalo zlatno doba. Dakle, svi se vezujemo za jedan period, neko razdoblje, nekoliko godina kad su produkcijski uvjeti, dakle, scenaristički, udjeli u cijeloj toj priči bili nešto posve drugčije. Ja mislim da se mi doslovce moramo ono pozicionirati u neki oblik, dakle, svih ovih globalizacijskih refleksa kako oni danas funkcioniraju i s druge strane shvatiti da više nismo neko pretpostavljeno tržište za barem 18 milijuna ljudi koji govore sličnim jezikom, nego da je to zapravo nešto što funkcionira, dakle, unutar nekog spektra od 4,5 milijuna ljudi sa vrlo jakim, dakle, promjenom produkcijskih uvjeta, dakle, i komercijalnih uvjeta, dakle, recepcijskih, ako hoćete, na određeni način. Ja mislim da uvijek postoji, dakle, ona ideja da bi se mogla dogoditi kvaliteta. Međutim, cijeli krug televizijske proizvodnje, kao i svake, dakle, proizvodnje, ono od činjenice, dakle, samih uvjeta preko teksta, dakle, serije koja se proizvodi do njezine recepcije, pa njezina povratka, dakle, popularnosti u svakodnevnom životu je nešto što, kao što sam već prije rekao, se ne može nadzirati. Ta sinergija kad se dogodi, onda se dogodi dobra serija. Meni se čini da je u hrvatskom medijskom prostoru zapravo zavladao ovaj jedan oblik ono kompradorske logike. Dakle, ovi prekupci i nakupci koji funkcioniraju, dakle, ili ćemo snimiti nešto po franšizi, ili ćemo snimiti nešto jako blisko nečemu što je popularno, pa ćemo nešto napraviti. Ja mislim da postoji drugi kreativni ulozi u cijeloj priči koji bi trebalo slijediti i da bi se tu mogla napraviti, dakle, možda nekakva premosnica prema nekim kvalitetnim stvarima. Nama je jako dugo trebalo, dakle, desetljeće su već prošlo od različitih povijesnih lomova, da shvatimo zapravo koje je naše mjesto u svijetu i kolike su naše dimenzije. E sad iz tih dimenzija vjerojatno treba tražiti nekakve konsekvence cijele priče. Dobro, evo, sad kad smo shvatili dimenzije, a koliko su nam mogućnosti, se pokazuje upravo ovo što smo čuli u prilogu da scenaristi možda bi mogli bolji posao raditi, barem u ovim našim pokušajima. Pa, apsolutno, to nije boljka samo serije, to je boljka i hrvatskog filma, dakle, klasične filmske proizvodnje, to je možda boljka načina obrazovanja, to je možda boljka honoriranja takvih radova, općenito statusa takvog posla u društvu, pri čemu dok su vani, recimo, scenaristi zaista najbitniji dio priče oko televizijskog posla, kod nas još uvijek nisu. Kod nas su to, dakle, ti neki prenešeni modeli u kojem su glumci nekakvi glavne točke koje privlače ljude, koje generiraju interes. Kod nas se, recimo, ne pojavljuje fenomen koji je izuzetno zanimljiv u svijetu zadnjih godina, a to je da je televizija danas toliko slobodna da ne ovisi o modelu jakog glumca koji privlači novac, kao što je potrebno za filmove. Vi danas imate serije koje otkrivaju apsolutno nova imena i koja se rade sa posve nepoznatim glumcima. U Hrvatskoj još uvijek kaskamo za tim modelom i koliko vidim po recentnim produkcijama, strašno se inzistira da izuzetno poznata imena hrvatskog glumišta
nose serije na svojim leđima. Ja mislim da kad se riješimo tih nekih momenata kopiranja, oslanjanja na slavne, očekivanja izuzetno velike dobiti, da će se možda početi raditi i bolje serije. Naravno, treba imati na umu da je tržište usko, Hrvatska je prilično malo tržište, ali ono što su recimo probile sapunice kod nas, neću sad govoriti o njihovoj kvalitetnoj razini, ali recimo probile su tržište, raširile su se po cijelom geografskom krugu od Hrvatske. Dakle, one se prikazuju i u Srbiji i u Bosni i dakle, automatski tržište postaje veće. To je dobra stvar za producenta jer onda naravno ima više gledatelja, više novaca i može se više eksperimentirati. Možemo li uopće onda, kada govorim sada, spomenuli ste sapunice, možemo li uopće očekivati na ovaj udio tržišta i dio programa da neka kvalitetna serija domaće proizvodnje uopće dođe i razgrne mjesto među tim svim sapunicama na koje smo htjeli to ili ne? Publika to jednostavno koliko ih ima, toliko ih i gledaju. A može je stvar odluke, dakle nekoga ko napokon shvati da neke institucije u Hrvatskoj nisu samo komercijalne institucije, već da moraju računati neke druge razine kapitala, zvali ga mi estetičkim, socijalnim, intelektualnim, bilo kako bilo. Dakle, ako je funkcija javne televizije kroz ona tri bitna momenta, informiranje, obrazovanje, zabava, onda, kako bih rekao, ne znači da se snima samo zabavni program i ne znači da su samo vijesti informativni program. Dakle, vi morate proći cijeli filmski kanon da bi nova publika koja stasa uz televiziju shvatila, dakle, koji su to kanonski filmovi, da biste educirali publiku koju možete jedan dan ulagati. Kod nas je publika prosječno govoreći dakle 20 godina zapuštena. To se vidi u tiskanim medijima, to se vidi u bilo kojem obliku, dakle drugog medija. I ako ste nekoga spustili na tu razinu, dakle da može primati tekstove veličine SMS poruke ili da može gledati dakle nešto što traje vrijeme reklamnog televizijskog spota ili glazbenog spota, u tom trenutku vi ne možete računati da i ako napravite kvalitetnu seriju da će ona imati nekakav odjek. Dakle, mislim da je sinergija jako važna u cijelom tom procesu i da se treba računati i na neke druge stvari. Gospodine Lukotiću, filma više manje možda i možemo znati što nas očekuje. Eto, ako samo uzmemo Avatara i sve te eskapade u kinima, tehničke, što možemo očekivati od serija na televiziji? Ključni dio ovog pitanja je na kraju. Na televiziji. Serije nužno ne moraju više biti na televiziji. Televizija je nekako rodno mjesto serije, mjesto koje je formiralo cijeli taj format i dovelo je u sadašnje stanje. Ono što se događa zadnjih nekoliko godina da televizijska serija nužno ne mora biti na televiziji. Ona može prekoračiti distribuciju i mjesto emitiranja. Mislim da sad u zadnje vrijeme imamo fenomen rađenja serija koje se radi isključivo za internet. Za web, tako je. Dakle, serije koje se isključivo gledaju na YouTube-u ili na sličnim kanalima. Dakle, one preskaču cijeli jedan taj kanon produkcije, pri čemu se naravno netko ko ulaže u to ne mora više raditi stvari ono, u visokoj rezoluciji za televiziju, za slične sisteme u kojima je potreban izuzetno velik novac. To je naravno cijela ta tehnologija koja je zadnjih godina izuzetno pojeftinila, dakle pojava digitalne tehnologije i sličnih mjesta. Osim interneta, sljedeće mjesto su vjerojatno mobiteli ili slično mjesto. Dakle, gledat ćemo i serije koje će biti rađene i za mobitele. Mislim, pri čemu ja ne bih volio da mjesto distribucije određuje kvalitetu proizvoda. Pri čemu mislim da baš snižavanje troškova u tim novim kanalima distribucije omogućuje ljudima da još više eksperimentiraju, da rade sadržaje koje možda se čak ni na televiziji poput HBO-a ne bi pokazali. Dobro, evo, gospodin Lukotić je rekao možda upravo to da serije možemo očekivati u drugim medijima, a u dramaturškom smislu možda što bi mogli očekivati u budućnosti? To je vrlo zanimljivo pitanje. Evo, za kraj, to tako volimo, zanimljivo pitanje za kraj. Malo prije smo razgovarali dakle, o novim profesijama koje ulaze, dakle, negdje ono, u scenarističke horizonte. Što se može u budućnosti očekivati? Mislim da se može očekivati apsolutno sve. Dakle, kad pogledate ritam, recimo, ako uzmete samo jedan strukturni moment, dakle, vremena televizijske serije. Vi ste imali, kako bih rekao, problem vremena recimo u filmskoj industriji, dakle u filmskoj estetici 60-ih godina, onda je on 70-ih negdje nestao. Onda se odjednom trenutku pojavio Tarantino koji je malo ispremiješao u Pulp Fiction i sad su svi odjednom, oh, gle što se događa. Imali ste niz serija, dakle, u zadnjih 7 ili 8 godina koje su vrlo zanimljivo eksperimentirale, dakle, sa sjećanjima, refleksijama, inverzijom događaja i tako dalje. Dakle, cijeli jedan novi modus u koncepciji koji dotad nije bio prikladan televizijskom materijalu, ušao je u televizijski materijal. Dakle, neke stvari
koje su došle iz modernističke estetike, uvjetno govoreći, našle su u najpopularnijem žanru svoje mjesto. Tako da mi se čini da je moguće naći, moguće je vjerojatno ono zamisliti televizijske serije koje će imati statičan deskriptivan kadar koji će trajati po 6-7 minuta, je li ono u tradiciji najboljih filmova 60-ih godina, moguće je naći različite schizoidne pozicije unutar scenarija, jer ako se serija već otvorila na taj način nekim mehanizmima koji su, dakle, ono, dosta bili stvari estetike, dakle, a ne na neki način popularnih medija, mislim da je moguće očekivati vrlo zanimljive stvari. Mene će jako zanimati jedan 600-minutni kadar pogleda na mobitelu, to bi volio vidjeti u kojoj situaciji, situaciji će se gledati. Gospodo, puno vam hvala na večerašnjem gostovanju. Cijenjeni gledatelji, hvala na pozornosti. Nove posebne dodatke gledajte za 14 dana, a do tada oprezno sa serijama. Ima ih previše da bi se birale, ali i gledale olako. Doviđenja.